Lider Pozitivne Darko Pajević kazao je da sve što ta partija dogovori sa Miodragom Lekićem, Nebojša Medojević i Andrija Mandić sruše, poručujući da nacionalistima i prevarantima unutar DF-a neće prepustiti rukovođenje Nikšićem. Pajević smatra da su promjene u Crnoj Gori nemoguće sa ljudima kao što su Medojević i Mandić, jer su oni, kako kaže, garant opstanka DPS-a na vlasti. Noć nakon razgovora predstavnika Demokratskog fronta i Pozitivne, jedan od lidera Darko Pajević odlučio je da saopšti javnosti da sa opozicionim kolegama Andrijom Mandićem i Nebojšom Medojevićem pregovora više nema. Učinili smo sve, ali baš sve, da do dogovora dođe, ali sa tim ljudima očigledno dogovora i promjena nema. Brutalnim lažima, nacionalističkim porukama i prevarama, izigravanjem dogovora sa onim sa kojim navodno želite da sarađujete, ne gradi se nova i drugačija Crna Gora. Pajević je podsjetio da je bio postignut dogovor koji je Demokratski front izigrao. Tokom pregovora ni jedno jedino slovo nismo progovorili o kadrovskim rješenjima, u javnosti su iznijeli neistinu da je intoniranje himne povezano sa izborom gradonačelnika. I pored izigravanja dogovora nastavili smo razgovore zbog interesa građana Nikšića, ali sada imamo novo. Imamo ucjene da podržimo kandidata koji je izigrao sve što je dogovoreno. Napravljen je dogovor da se ne izlazi u medije, što su oni iskoristili u prethodnom periodu za najprimitivnije neistine o nama. To je politika i dogovor sa njima od samog početka. Vrata Pozitivne ostaju otvorena za lidera fronta Miodraga Lekića. Ja se u tuđe kuće ne mišam. Ja samo hoću da razgovaram sa glavom kuće. Koliko je glava kuće Miodrag Lekić, a tako piše. Za neuspjeh direktno je optužio Novu srpsku demokratiju uz tvrdnju da je front taoc te partije. Sve što smo uspjeli mukotrpno da dogovorimo, kasnije su izigrali i prevarili. Na pregovorima u prisustvu gospodina Lekića uspjeli smo pomiriti sve razlike, ali ova ekipa je uspjela srušiti sve ono što je dogovoreno nakon, podsjetiću vas, skoro pa 40 sati razgovora i dogovora. Pajević tvrdi da je njegova partija učinila sve da do dogovora dođe. Možete nas svi ovdje prisutni danas optužiti da smo krivci za neuspjeh dogovora. Možete prenositi neistine Nebojše Medojević i Andrije Mandića koliko hoćete, ali jedno bih želio da znate. Da Pozitivna Crna Gora nacionalistima i prevarantima, odnosno pojedincima unutar Demokratskog fronta, neće prepustiti rukovođenjem grada Nikšića. Mi za to nismo dobili mandate. Lider Pozitivne tvrdi da je jedini grijeh njegove partije to što se držala dogovora, ostavljajući prostor za razgovore. Prostora za dogovor ima, ali sa gospodom Mandićem i Medojevićem je to nemoguće jer ga oni prosto ne žele. Ako hoće zajedno sa nama, bez ucjena, neistina, podmetanje i ultimatuma, mi smo tu. Ako ne, neka slobodno odluče da idemo na izbore i neka još jednom, kao mnogo puta do sada, pomognu Demokratskoj partiji socijalista da povrate ono što su izgubili od građana. U Pozitivnoj se ne plaše novih izbora. Nikakav problem sa tim nemamo i to mogu da kažem, samo kažem i napomenuću, ne znam šta je cilj. Jedan od prozvanih, predsjednik Pokreta za promjene Nebojša Medojević, kazao nam je da nije u državi. Međutim, na društvenoj mreži imao je komentar na uslove Pozitivne. Gradonačelnik Nikšića ne može biti Srbin, čak iako ga predloži lista koja je dobila 30% glasova. Da li ljudi koji su ovo osmislili znaju da se ovako ide u fašizam? Pitao sam danas jednog istaknutog političara iz Njemačke šta bi se desilo da neko u toj zemlji istakne ovakav politički zahtjev. Da gradonačelnik nekog grada u Njemačkoj ne može da bude Rom, Jevrej ili Srbin. Ustavni sud Njemačke bi odmah zabranio takvu stranku, bio je odgovor. Njemci znaju dobro da se ovakve pojave moraju sasjecati u korijenu. Nažalost, u Crnoj Gori ovakve rasističke poruke neko još zove principima. Tvrdnje Medojevića za Azru Jasavić su neutemeljene i neodgovorne. U osnovi tvrdnje Nebojše Medojevića o rasizmu i nacionalizmu je laž i strah od činjenice da smo uspjeli da formiramo uspješnu i istinsku građansku stranku. Ono što njemu, nažalost, nije pošlo za rukom. Lider Pozitivne obećao je da će obaviti telefonski razgovor sa liderom fronta, kako bi ga upoznao sa novonastalom situacijom. Da li je i šta je saopštio Pajević Lekiću, nijesmo uspjeli saznati, jer lider fronta nije odgovarao na naše pozive.